260 godina posle izgradnje Beogradska kapija kao najmonumentalniji objekat u Podgrađu bi trebalo da bude i obnovljena kako joj dolikuje. Posle potpisivanja ugovora poznato je da će radovi izvoditi beogradska firma Ornament Invest Engineering. U prvoj fazi biće obnovljena gornja zona kapije i hidroizolacija, potom restauracija i rekonstrukcija istočne fasade kapije. Mali problem je zapravo u tome što u ovakvoj vrsti radova je teško pretpostaviti šta će nas dočekati kada se u rekonstrukciju i restauraciju krene. A do kraja godine će biti urađena rekonstrukcija ventilacije kapije i unutrašnjih prostorija kao i zapadna fasada. Vole bi bar deo da bude završeno do 9. novembra ove godine i obeležavanje oslobođenja dana grada, ali obeležavanja dana prve kopnene brigade Vojske Srbije. To ćemo, nadam se, zajednički proslaviti. I ono što me posebno raduje jeste vraćanje murala. 9. novembar je dan prve brigade kopnene vojske i mi ćemo u delu obeležiti svoj dan i dan grada Novog Sada zajedno sa građanima Novog Sada. Iako pođemo od činjenice da na budućnost imaju pravo oni koji se najdalje i najduže sećaju prošlosti, onda negovanje tradicija i razvoj sposobnosti vojske je u funkciji grada Novog Sada, građana Novog Sada i Srbije u celini. Vrednost radova koji će biti urađeni do kraja ove godine je 36 miliona dinara. Obnova Beogradske kapije jeste prvi korak u tome da pokažemo da u svakom slučaju podržavamo obnovu sadržaja, kulturnih sadržaja u gradiću, ali je za sada ne postoje nikakvi određeni finansijski planovi koje je Skupština usvojila sa kojima će to biti realizovano, ali u svakom slučaju jedna, tako da kažem, podrška suštinska postoji. Krajem 70. godina prošlog veka ova građevina, izgrađena u klasicističkom stilu, proglašena je za spomenik kulture od izuzetnog značaja. Davne 1918. srpska vojska je umarširala u Novi Sad tako što je prošla kroz kapiju i prešla Dunav.